To. Pa znaš šta? Nešto sam ja razmišljao. Hajde, čujem. <laughs> pa, ne mogu dočekati. Šta, šta da ne možeš dočekati pa da mi kažeš to? Hajde. Pa, da ti kažem to. vidi ovo. Nama... Slušaj sad ovo. Slušaj, slušaj. Mm. Da ti ja ka... Što je dobra, Maja? Možda ti još malo dosta? Pa daj, mogu li ja ispričati nešto? Pa hajde, naravno, nego... Znaš kako je nama lako? U vama. To, pa naravno da vam je lako. Napravimo, serviramo, pravimo vam društvo u zlatnu džezmu. A mislio sam nama bosancima kako je lako, jer imamo ovu našu zlatnu džezmu, Dalila. Vidi, kad sjednemo u skaf, pa neka priča, pa pjesma, pa i šutimo ako hoćemo. A sve smo Pa A nismo ono ko stranci. Trčkaraju ono s kafom, plastičnim onim čašicama. Gore, dole, lijevo, desno, po ulici. Pa, ma ne znaju ni gdje su posli, pošli, ni gdje su došli, ništa ne znaju. Ma nemaju meraka. A vidi nas, vidi ovog meraka. A i to htio da mi kažeš. Pa to, ja, sve vrijeme sam to htio da kažem. Ja sam mislila da ćeš reći nešto što, što ne znam. A ti... Znaš što sam ja još shvatio? Da je s tobom kafa najbolja kad se šuti. Eto. Eto. Ajde, onda da samo još nešto kažem. Hajde samo, ali da bude pametno. Zlatna džetla. Eh, ta pa nismo mogla pametnije. Ja.